Ja sam Biljana Radaka. Ovo su najvažnije informacije. Vazdušna opasnost širom Ukrajine. Rusi tvrde da je u toku napad dronovima na Sevastopolj. Ukrajinci napali Krim. Iz Nemačke poručuju rat će dugo trajati. Krim napadnut dronovima, ruske snage oborile dva. Ukrajina otvara skloništa s grejanjem, strujom i vodom. Ja sam Marijana Marković, ovo su najvažniji događaji. Vazdušna uzbuna o Kijevu, ruska avijacija započela novu seriju raketnih napada širom Ukrajine. Lokalne vlasti pozvale građane da se presele u skloništa. Ukrajina otvara skloništa s grejanjem, strujom i vodom, restrikcije širom zemlje. Sirene za vazdušnu opasnost širom Ukrajine. Eksplozije u više oblasti. Evropska komisija predlaže ograničenje cene gasa. Rusija spremna da poveća izvoz đubriva. Širom Ukrajine vazdušne sirene za uzbunu u ruskom raketnom napadu pogođeno porodilište. Evropski parlament poručio Rusija sponzoriše terorizam. Sukob Rusije i Ukrajine ušao je u 273. dan. Sirene za vazdušnu uzbunu oglašavaju se širom Ukrajine. Bez struje je veći deo zemlje. U ruskom raketnom napadu pogođeno je porodilište. Evropski parlament proglasio je Rusiju državom koja sponzoriše terorizam. U još jednom velikom raketnom napadu ruska vojska ponovo je gađala elektroenergetsku infrastrukturu Ukrajine. Uzbune za vazdušnu opasnost oglasile su se u Sumskoj, Poltavskoj, Dnjepropetrovskoj, Nikolaevskoj i Odeskoj oblasti. Ukrajinski mediji također javljaju eksplozijom u Odesi i u Kijevu. Bez električne energije, prema poslednjim informacijama, skoro polovina Ukrajine, uključujući gradove Kijev, Odesu, Krivi Rog, Sumi, Poltava, Mirgorod, Rivnu, Zaporožje i Lavov. Kijev je također i bez vode. Ukrajinske vlasti tvrde da je ruska raketa pogodila stambenu zgradu i da je najmanje troje ljudi nastradalo, dok Rusi kažu da je zgradu pogodio ostatak PVO sistema Ukrajine zapadne proizvodnje, najverovatnije nemački Iris ili američki NASAMS. Među nastradalima u Kijevu i devojka od 17 godina. Energetski blokovi tri ukrajinske nuklearne elektrane isključeni su nakon ruskih raketnih udara širom zemlje. Posle kolapsa energetskog sistema Ukrajine i isključenja nekoliko nuklearki, bez struje ostale susedna Moldavija. Nešto ranije gradonačelnik ukrajinske prestonice Vitali Kličko je upozorio da bi zbog restrikcija struje u Kijevu ova zima mogla biti najgore od Drugog svjetskog rata. On je priznao da bi u najgorem slučaju moglo doći do evakuacije pojedinih dijelova grada i da se Kijev mora pripremiti za najgori scenario. Ukrajinski distributer struje Ukrenergo saopštio je da će u svim oblastima Ukrajine biti planirano isključenje struje. Energetski i komunalni radnici u mnogim regionima nastavljaju radove na obnovi mreže. Pripremamo i odgovore na moguće nove terorističke napade na naš energetski sistem. Od večera se u 16 regiona i u Kijevu koriste samo isključenje radi stabilizacije sistema. Morate da razumete da u slučaju nagle povećane potrošnje moramo da koristimo i hitna isključenja. U ruskom raketnom udaru tokom noći pogođeno je porodilište u gradu Viljansku u Zaporoškoj oblasti, a nastradalo je novorođenče koje je bilo staro samo dva dana. Nastavljene su i borbe. Ruske trupe koncentrišu svoje glavne napore na ofanzivu u Artjomovskom i Avdejevskom pravcu, a teške borbe vode se oko Bahmuta. Ruska vojska tvrdi da je ukrajinska vojska pretrpela teške gubitke u ljudstvu i vojnoj tehnici. Evropski parlament je za to vreme usvojio pravno neobavezujuću rezoluciju kojom se Rusija proglašava državom sponzorom terorizma. U rezoluciji se navodi da je ona izglasana zbog vojnih napada Moskve na civilne ciljeve poput energetske infrastrukture, bolnica, škola i skloništa kojima se krši međunarodno pravo. Međutim, Evropska unija nema pravni okvir koji bi podržao odluku Evropskog parlamenta. A Velika Britanija je prvi put u Ukrajinu poslala helikoptere kao deo vojne pomoći. U proteklih 6 nedelja ukrajinski piloti uvežbavani su u Ujedinjenom kraljevstvu za upravljanje letelicama koje su namenjene potrazi i spasavanju. Helikoptere Sea King prethodno je koristila kraljevska mornarica. Poslednja letelica tog tipa povučena je iz upotrebe 2018. godine. Dejan Vasiljević, televizija Pink. Ruska je protivvazdušna odbrana oborila je dva drona koja su pokušala da napadnu Balaklavsku termoelektranu na Krimu. Pored toga, iznad Crnog mora oborene su još tri bespilotne letelice, rekao je gubernator grada Mihajl Razvožajev. Napad je odbila crnomorska flota. Nema povređenih, niti je oštećena infrastruktura. Građanima je poručeno da ostanu u svojim domovima.
Nemačka ministarka odbrane Kristina Lambrecht veruje da će borbe u Ukrajini još dugo trajati. Ne bih da dajem lažne nade da bi ovaj rat mogao da se završi uskoro, u narednim danima ili nedeljama. Moramo polaziti od činjenice da će ovaj rat još dugo trajati i stoga moramo da se pripremimo za to da ćemo morati da podržimo Ukrajinu, rekla je Lambrechtova. Umeđu vremenu, nova pomoć stiže iz Velike Britanije. Prvi put od početka rata biće poslati helikopteri, kao i 10.000 artiljerijskih metaka. Također, Britansko ministarstvo je saopštilo da je Moskva skoro iscrpila zalihe iranskih dronova. Ukrajinci dronovima napadaju Krim. Ruske snage oborile su dva drona, ali i raketirale jutros porodilište u Zaporoškoj oblasti. Zelenski osudio ruski udar na porodilište u kojem je, kako je rekao, poginulo novorođenče. Najteže borbe vode se na istoku Ukrajine u regionu Donbasa, a cijela zemlja suočava se sa problemima u snabdevanju električnom energijom. Očekuje se da će nestašica struje potrajati do kraja marta. Ukrajinski dronovi napadaju grad Sevastopol na Krimu, a protivvazdušna odbrana je već oborila dve letelice, rekao je guverner grada Mihajl Razvožajev. U toku je napad dronova. Prema preliminarnim informacijama, sve bespilotne letelice su već oborene. Sve snage i službe su u pripravnosti. Dodao je da civilni objekti nisu oštećeni i pozvao stanovništvo da ostanu mirni. Ministar financija Ukrajine Sergej Marčenko kaže da je ta zemlja dobila novu tranšu makrofinansijske pomoći Evropske unije vrednu 2,5 milijarde evra, a premijer Denis Šmigal istakao je da je pomoć još jedan korak solidarnosti i izrazio zahvalnost liderima Evropske unije. A kada je započela ruska invazija, Moskva je jasno dala do znanja da želi da sruši ukrajinsku vladu, dok je ukrajinski predsjednik izjavio da će oni ipak pobediti u ratu protiv Rusije. Nastavit ćemo da se borimo i pružamo veliki otpor. Možemo da ostanemo bez novca, bez benzina, bez tople vode, bez svetla, ali ne bez slobode. Ruski predsjednik Vladimir Putin sastao se sa svojim kubanskim kolegom Miguelom Díaz-Canelom u Moskvi, gde su dvojica vođa otkrili spomenik kubanskom revolucionarnom vođi Fidelu Castru i pozdravili tradicionalno prijateljstvo svojih nacija pogođenim sankcijama. Díaz-Canel je na sednici Ruske državne dume izjavio da Kuba osuđuje sankcije Zapada protiv Rusije, a da uzrok sukoba u Ukrajini treba tražiti u politici Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a. Predsjednik Kube naglasio je da se Havana zalaže za rešenje sukoba u Ukrajini putem pregovora. Dragana Aleksić, televizija Pink. Širom Ukrajine će biti otvorena javna skloništa u kojima će najugroženijim građanima 24 sata besplatno biti obezbeđena električna energija, grejanje, voda, internet, mobilna konekcija i lekovi, izjavio je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Ako se masivni ruski napadi ponavljaju i bude jasno da struje neće biti satima, centri nepobedivosti otvorit će vrata građanima. Ukrajinska vlada obećala je da će ova skloništa uskoro biti izgrađena u zapad građanima da štede električnu energiju tokom predstojeće zime. Premijerka Moldavije Natalija Gavrilita izjavila je da nema signala iz Moskve da će Rusija prestati da isporučuje gas Moldaviji u decembru. Vlada Moldavije je međutim spremna za svaki scenario pošto Rusija nastavlja da koristi energetske resurse kao sredstvo ucene. Gazprom je optužio Ukrajinu da zadržava izvesne količine gasa namenjene Moldaviji i najavio da bi mogao da počne da smanjuje isporuke gasa Moldaviji preko Ukrajine od 28. novembra, napominje Reuters. Kompanija Moskvić objavila je da posle dve decenije pauze ponovo pokreće proizvodnju vozila. Taj automobil se proizvodio i u vreme Sovjetskog saveza. Nova vozila proizvodit će se u Moskvi u nekadašnjoj fabrici Renaulta, koji je ruskoj vladi prodao većinski udeo u preduzeću Automaz. Ostavljena je mogućnost Renaulta da u roku od 6 godina ponovo otkupi udeo u toj kompaniji. Do kraja godine je planirano da se izradi oko 600 vozila, a cilj je da se proizvede 100.000 godišnje, od kojih će pojedine biti na električni pogon. Prvi Moskviči silaze sa proizvodne linije u decembru ove godine. Evropski parlament usvojio je rezoluciju o proširenju Evropske unije. Od Srbije se u okviru tog akta traži da se usaglasi sa spoljnom politikom Unije. Evropski parlament je usvojio i rezoluciju kojom je Rusija označena kao država sponzor terorizma. Evropski poslanici u dokumentu upozoravaju da su vojni udari na civilne mete kršenje međunarodnog prava.
Rezolucija, čiji je autor hrvatski poslanik Tonino Picula, usvojena je sa 502 glasa za, 75 protiv, 61 je bio uzdržan. U delu rezolucije o Srbiji traži se da se ona usaglasi sa spoljnom politikom Unije i uvede sankcije Rusiji. Hakerska grupa bliska Kremlju izvršila je danas napad na sajte Evropskog parlamenta, saopštio je portparol parlamenta. Napad se dogodio samo nekoliko sati nakon što su poslanici osudili rat u Ukrajini i usvojili rezoluciju kojom je Rusija označena kao država sponzor terorizma. U Kijevu i drugim gradovima ponovo odjekuju eksplozije pošto je Rusija ispalila još jedan talas raketa. Širom Ukrajine proglašena je vazdušna uzbuna, a iz oblasti Odese javljaju da se čuju i eksplozije. Sve češći vazdušni napadi prekinuli su na duže vreme snabdevanja strujom za desetak miliona potrošača. Lokalne vlasti oglasile su se kako bi pozvale građane da se presele u skloništa zbog potencijalnih pretnji od napada. U međuvremenu, švajcarska vlada donela je odluku da se priključi i osmom paketu sankcija Evropske unije protiv Rusije. Ukrajina je dobila novi paket makrofinansijske pomoći Evropske unije vredan 2,5 milijardi evra, a za tu zemlju i iz Srbije stiže pomoć. Ambasadoru Ukrajine u Beogradu uručena je donacija za građane te zemlje u vidu medicinske opreme vredne 2,3 miliona dinara. Takođe, Velika Britanija će prvi put od početka rata poslati helikoptere Ukrajini.